1992. godine počinju prvi problemi sa dotokom vode u grad. Bitno je naglasiti da je, odnosno ja se sjećam, to je bilo tačno 22. jula kada je prvi put sa Bačeva zapriječeno od srpske strane i od predstavnika opštine Ilidža, srpske opštine Ilidža, kako se oni već zvali, da će biti prekinuta isporuka vode gradu Sarajevu u pravcu pumpanja Bačevo-Alipaši most. Pretpostavka je bila da će se na taj način od strane srpska opština Ilidža je, čini mi se, imala namjeru da na taj način postigne neke svoje političke ciljeve i mislim da je to već, može se reći da je to prvi dan ili prvi slučaj kada se pomalo politika uvlači u ove tehničke stvari, dakle u sferu snabdijevanja grada vodom.